Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Vaše visoko preosveštenstvo, dragi Hristo brate Ipolite Jovane, prosodati za blagodarim, za ljubav koju ste pokazali, pozvali me da danas zajedno prinesemo beskrajnu žrtvu vlastitome Gospodu našem Isusu Hristu i također da iskaže veliku radost što sam danas ovde u ovome drevnom gradu, na najvišem gradu, na najvišoj visini. Jedan grad, može se kazati, na širim prostorima i da kažem podelim radost sa vama Vaskrsenja Hristovoga. Jer Vaskrsenje Hristovo, draga braćo i sestre, je najveći događaj u istoriji roda ljudskoga posle stvaranja čoveka, kada je Gospod naš Isus Hristos iz ljubavi prema svome stvorenju, koji je zloupotrebilo svoju slobodnu volju i postupilo, prekinulo to opštenje sa svojim stvoriteljem, i Gospod koji je stvorio čoveka iz ljubavi nije želeo da njegovo stvorenje ostane u smrti beskonačno, jer posle pada naših praroditelja u greh, do dolaska Gospoda našeg Isusa Hrista, do njegovog vaskrsenja, može se kazati da je ceo rod ljudski bio jedan mrtvac veliki, odnosno da je cijela zemlja bila jedno groblje. I vaskrsenje Hristovim, Gospod naš Isus Hristos je podigao tu ploču sa groba roda ljudskoga i sa groba svakoga od nas ponaosob i otvorio nam put ka večnom životu, ka carstvu nebeskome. Zato je vaskrsenje Hristovo najveći događaj u istoriji roda ljudskoga i prve blagovesnice tog velikog događaja su žene mironosice i danas dan proslavljamo. To su žene Marija Magdaline, Marija Josifina, koje su prve čuli tu radosni pozdrav anđela Hristos Voskrese. One su, to kažem, prve koje su tu radosnu vest čule i posle blagovestile apostolima, a apostoli posle počeli da šire i svi ostali kroz celu istoriju Crkve Božije. Tako i mi hrišćani danas nismo ništa drugo nego smo svedoci i blagovesnici Hristovog vaskrsenja. Mi se po tome i razlikujemo od ostalih vera i od ostalih religija i od ostalih ljudi, zato što imamo tu sigurnost, imamo tu nadu u vaskrsenje Hristovom, koje je i zalog našeg vaskrsenja, kada dođe drugi put da sudi živim mrtvima. I crkva Hristova ništa drugo ne čini nego to vaskrsenje Hristovo svedoči ovde u ovome svetu, a crkva, to smo mi koji se krštavamo i koji postajemo pudovi tela Hristovoga, Crkve Božije, koji je glava Gospod naš Isus Hristos, i on je obećao da će s nama ostati do skončanja veka, do njegovog drugog dolaska, a mi, kao što kaže apostol Pavle, poslanici, da smo mi miris Hristov Bogu. Koji je to miris koji mi treba da budemo? Mi smo taj miris koji primamo kada se učlanjujemo, kad postajemo kad u Crkvi Božjoj se krštavamo, mi primamo Duha Svetoga, taj miris koji mi primamo, da kroz
ceo život u crkvi našoj mi se oblagodaćujemo kroz sve te tajne, kroz svetu tajnu pričešća, kroz svetu tajnu pokajanja, jer mi kroz sve te tajne, svetu tajnu krštenja i svetu tajnu pričešća, mi se oslobađamo tog grehovnog smrada, kao što kažu sveti oci, jer svaki greh je, kao što je greh naših praroditelja bio, plata je bila za smrt, i ta veza, svezivanje čoveka sa nečastivim, a sveto krštenje, svete tajne pokajanje je u stvari oslobađanjem od te, kao što kaže prepodobni otac naš Justin Vranjski, da je Gospod naš Isus Hristos došao da nas oslobodi te troglave aždaje, greha, smrti i đavola. I mi ništa drugo ne činimo u crkvi Božjoj, nego se oslobađamo te troglave aždaje i postajemo ohristovljeni, kao što kaže apostol Pavle, mi treba da imamo Hristov. A Hristov je u nama, odnosno da mi živimo vrlinskim životom i evanđelskim životom ovdje u crkvi Božjoj, i onda postajemo mi taj miris Hristov Bogu. Znači, ohristovljujemo se. Tako kažem, to su što je Gospod naš Isus Hristos svojim vaskrsenjem i ustrojenjem crkve Božije dao nam tu mogućnost da mi se vratimo u ono prvobitno stanje u kome su bili naši praroditelji i da blagovestimo cijelome rodu ljudskome i taj otvoreni put u Carstvo nebesko, u večni život. Jer ako ne budemo se trudili i činili to kao što su činile žene mironosice, zatim apostoli svi kroz istoriju crkve Božije, a na čelu svih mironosica je presveta Bogorodica, jer ona ta koja je taj blaguhani miris rodila rodu ljudskome Gospoda našeg Isusa Hrista, ta načelnica svih mironosica, odnosno svi oni koji su blagovestili i blagoveste tu radosnu vest o vaskrsenju Hristovome, o ponovnom otvaranju Carstva nebeskoga. Zato i mi treba da se trudimo u svome životu, svaki na svom mestu, da svojim životima prevashodno taj mir koji dobijamo, taj miris koji dobijamo u crkvi Božjoj, da ga prenosimo u svoju okolinu i da blagovestimo svima tu radosnu vest koju je Gospod naš Isus Hristos darovao rodu ljudskome, a to je večni život, to je Carstvo nebesko. I sigurno da na tome putu imat ćemo mnogo poteškoća, ali ne smemo da pokleknemo, treba da imamo tu sigurnost, da imamo sve pomoćnike, sve one mironosice i mironosce koji su kroz cijelu istoriju crkve Božje, počev od žena mironosica, pa do dana današnjega svedočili Hrista raspetoga i vaskrsloga. Oni su nam pomoćnici, i ako budemo se trudili da imamo tu veru i ljubav u Gospoda našeg Isusa Hrista koje su imale žene mironosice, onda će oni nam biti pomoćnici. Nije lako biti hrišćanin ovdje u svetu, jer je Gospod rekao svojim sledbenicima da će imati muke i nevolje u ovome svetu, ali kaže opet, ne bojte se, ja pobedi svet, i da će on biti s nama do drugog dolaska Gospoda našeg Isusa Hrista. Nijednoj generaciji hrišćana nije bilo lako, ali su oni ustrajavali na tome putu, pa i u današnje vreme je također velike teškoće imamo. Nije bilo lako ni našem mom dragom Hristu, bratu mitropolitu Jovanu, da oko 20 godina svedoči svojim životom jedinstvo crkve sa svojim sabraćom arhijerejima i sveštenstvom, monaštvom i narodom Božjim, ali Gospod ga nagradio tim mirom koje ima svaki hrišćanin, a posebno on sa Gospodom. Taj mir kad čovjek vas postavi
sa Gospodom, onda dobija taj miris Božiji i onda taj mir svugde nosi. Zato kažem, treba da se potrudimo, ako se budu trudili, imat ćemo sa nama pomoćnike, mironosice i sve generacije svetitelja koji su takođe mironosci bili, svako u svojoj generaciji, jer su blagovesili tu radosnu vest vaskrsenja Hristovoga i te sile Hristove koje je ostavio u crkvi svojoj, i tako su dobili carstvo nebesko i večni život. Njih, kažemo, pomoćnike, i ako se budemo trudili, on će biti s nama, i tako da će vaskrsti Gospod, koji je obećao da će biti sa svima nama do skončanja veka, i sa našom generacijom će biti, a što je najvažnije, mi ćemo biti ti blagovesnici i svedoci Hrista raspetoga ovde na zemlji, i imat ćemo pomoćnike sve ove koje sam nabrojao i njihovim svetim molitvama, da Gospod nama da snage i sile da imamo budemo svedoci i blagovesnici Hristovog vaskrsenja kao što su oni bili, i da se nađemo zajedno s njima u Carstvu nebeskom. Amin Bože. Hristos voskrese.